Erdogan, Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija koriste nesrazmjernu silu u Jemenu. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je da su Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija koristile nesrazmjernu silu u napadima na Jemen, javlja Anadolia. Obraćajući se novinarima nakon džuma namaza u Istanbulu, Erdogan je komentarisao zračne napade koje su Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija sinoć izvele na više gradova u Jemenu. Sve ove akcije uključuju upotrebu nesrazmjerne sile. Izrael također koristi nesrazmjernu silu u Palestini, kazao je Erdogan. On je rekao da informacije iz različitih izvora otkrivaju da se jemenski pokret Huti vrlo uspješno branio i odgovorio i protiv SAD-a i Velike Britanije. O tužbi za genocid koju je Južnoafrička Republika podnijela protiv Izraela na Međunarodnom sudu pravde u Hagu, turski predsjednik Erdogan je rekao da izraelski premijer Benjamin Netanyahu nema gdje da se sakrije i da nema odbrane za njegove postupke. Viđao sam izraelskog predsjednika u mnogo prijateljskoj atmosferi, ali u posljednje vrijeme oponaša Netanyahua i počeo je da daje drugačije izjave, kazao je Erdogan. Erdogan je kazao da je Izrael počeo iznositi odbranu na Međunarodnom sudu pravde, ali da su dostavljeni dokumenti tužbe korisni najvišem sudu Ujedinjenih nacija u Hagu. Izrael će biti osuđen na osnovu dokumentacije koju smo dostavili sudu, uključujući uglavnom i vizuelne dokumente, rekao je Erdogan. Predstavnici trojke ponudili rješenje za finansiranje BHRT-a i RTV FBiH. Predstavnici stranaka trojke danas su na sastanku sa rukovodstvima BHRT-a i RTV FBiH u Sarajevu ponudili da bude uspostavljena drugačija raspodjela dijela RTV takse koji RTRS ne uplaćuje, a da RTV FBiH na drugi način bude namirena eventualna razlika. Predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković izjavio je da bi ponuđena rješenja privremeno stabilizovala situaciju, a kasnije bi pristupili iznalaženju dugoročnih rješenja. Očuvanje BHRT-a je jedan od naših glavnih prioriteta i nećemo dopustiti da neko jača entitetske emitere, a slabi državnog, poručio je Konaković. Dodao je da nije na vrijeme bilo adekvatne reakcije na postupke RTRS-a. Niti je formirana korporacija RTV servisa na državnom nivou, te da je neko dozvolio da RTRS 2017. bez ikakvih obaveza napusti taj sporazum. Konaković je podsjetio da su pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine dvije apelacije po kojima bi RTRS eventualno platio sva dugovanja prema BHRT-u i RTV FBiH. Direktor RTV FBiH Džemal Šabić naglasio je da će ako direktor BHRT-a Belmin Karamehmedović potpiše novi ugovor ili aneks ugovora sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine o naplati RTV takse koji je bio na snazi posljednjih 6 godina u narednom periodu moći unaprijediti stanje u oba ta javna servisa. Kazao je da RTV FBiH nema nikakvih dugovanja prema BHRT-u te da su to potvrdile sve revizije i inspekcije u proteklih 6,5 godina. Karamehmedović je rekao da je za njega prijedlog trojke prihvatljiv te da smatra da je fair i više usklađen sa zakonom u odnosu na dosadašnji model. Naveo je da je RTV FBiH u posljednjih 6 godina sadašnjim načinom naplate RTV takse nezakonito zadržao 20 miliona konvertibilnih maraka, te da je BHRT još i prije tražio pravedniju raspodjelu sredstava. Oglasio se vođa Huta nakon napada SAD-a i Velike Britanije. Nakon što su sinoć zajedničke snage Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije izvršile zračne udare na više položaja Huta u područjima Jemena, oglasio se njihov lider. On je u objavi na društvenoj mreži X rekao da su udari bili barbarski teroristički i da su namjerna i neopravdana agresija koja odražava brutalnu psihologiju. Također je poručio da su napadi pokazali da su Sjedinjene Američke Države upravljale agresijom u Gazi kao i u Jemenu. Posljednji napadi predstavljaju značajan odgovor nakon što su Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici upozorili militantnu grupu da će snositi posljedice ponovljenih napada dronovima i projektilima na komercijalne brodove u Crvenom moru za koje Huti kaže da su osveta Izraelu.
Ranije je visoki zvaničnik Huti upozorio da će se Sjedinjene Američke Države i Britanija suočiti sa teškim posljedicama za, kako je rekao, očigledan čin agresije. Iran također je osudio i zajedničke udare, rekavši da su prekršili međunarodno pravo i suverenitet i teritorijalni integritet Jemena, te upozorio da će podstaći regionalnu nestabilnost. Indonezija podržava tužbu za genocid koju je Južnoafrička republika podigla protiv Izraela. Vlasti Indonezije saopćile su da podržavaju postupak Južnoafričke republike koja je Međunarodnom sudu pravde podnijela tužbu kojom Izrael tereti za genocid u pojasu Gaze, prenosi Anadolia. Portparol indonežanskog ministarstva vanjskih poslova potvrdio je tu informaciju za Antara News. Iz moralne i političke perspektive Indonezija u potpunosti podržava inicijativu Južne Afrike u Međunarodnom sudu pravde da se poduzmu mjere protiv navodnog genocida u Gazi, rekao je portparol indonežanskog ministarstva vanjskih poslova. Navodeći da Indonezija ne može učestvovati u ovom slučaju jer nije potpisnica Konvencije Ujedinjenih nacija o sprječavanju i kažnjavanju genocida iz 1948. godine, on je rekao da će ministar vanjskih poslova dati izjavu u Međunarodnom sudu pravde 19. februara. Južnoafrička republika je podigla tužbu protiv Izraela na Međunarodnom sudu pravde 29. decembra prošle godine i zatražila hitne mjere za sprječavanje daljeg egzodusa Palestinaca u pojasu Gaze. Djelovanja Izraela su genocidna jer su počinjena sa specifičnom genocidnom namjerom, navodi se u tužbi.